Šok na Palama rano jutros. Ubijen je Rade Kovačević. U njega je iz automatske puške pucao komšija Mladen Andžić, a zbog ograde na prilaznom putu njihovim kućama. Andžić je uhapšen, a u nastavku svjedočenja mještana Pala, ali i upozorenje gledaocima zbog uznemirujućih kadrova s lica mjesta. Dvojica komšija dijelili su pristupni put koji vodi do njihovih dvorišta. Nakon što je jedan od njih postavio ogradu na taj put, ta ograda je onemogućila pristup drugom komšiji svom dvorištu. Zbog toga je nastala svađa koja je trajala već neko vrijeme. Kako kažu komšije, Mladen Andžić je ogradu postavio bez saglasnosti ostalih mještana. 28-godišnji Rade Kovačević pokušavao je sa njim razgovarati nekoliko puta, ali svaki put bez uspjeha. Navodio je da ne može ući u svoje dvorište, kažu komšije. Jutros je ponovo došlo do svađe oko ograde. Pozvali su i policiju. Andžić je, kako nezvanično saznajemo, u toku svađe ušao u kuću. Kada je izašao, sa sobom je imao pušku. Jutros oko 10 sati ovdje smo bili na poslu i čuli smo buku. Prvo sam pomislio da je palo nešto sa skeleta u radnicima. Ali onda smo prošli tamo, krenuo sam prodavnicu, vidio sam zapravo šta se desilo, da je taj čovjek pucao u mladića, da ga je ubio tu pred njegovom kuću. Andžić je u Kovačevića pucao iz automatske puške. Mladen Andžić, vlasnik je firme Andžić Prevoz, a mještani kažu da je prouzrokovao nekoliko incidenata do sada. Od ranije je poznat policiji, a komšije su nam potvrdila da je više puta pravio probleme na Palama.